subota. Šta je nama danas 27. mart 1941. Kako smo došli do ogrešenja o svim nijansama istine o tom događaju? Mogu li se zaobići naknadna tumačenja tog važnog istorijskog datuma, a da se ne pravdaju određene političke pojave u sadašnjosti? Mi bi htjeli da istoriju, sve ono u kojoj učestvuju srpski narod i narodi koji su živjeli s njim, posmatramo kao švedski sto. Događaji koji su se tada desili ne smeju služiti za legalizovanje nekih današnjih odluka. Ako žele da tretiraju ove događaje kao 30, oni će se pozivati, mediji će ih slediti, mediji će forsirati prisjećanja ili pravljenje paralela sa 30. Ideje fašizma, kao i neke druge velike ideje, ne zaboravimo, krenule su iz srednje, odnosno zapadne Evrope. Dokument. Subota, 13.20, RTV1.